Pa mislim da smo i prevazišli očekivanja sa velikim brojem učesnika, s obzirom da je ove godine prvi put, ali mislim da ste već i sami vidjeli na kojem nivou je ovo takmičenje organizovano. Do sada nismo prilike imali, bar za ove mlađe uzrasne kategorije, takmičenje na ovakvom nivou i ovoliki odziv dece, kao i klubova. Znači imamo preko 400 takmičara iz 39 klubova, što mislim da je izuzetno, s obzirom da su i održavana takmičenja i proteklih vikenda, pa su deca već bila možda malo i zasićena, ali ovo stvarno nismo očekivali ovoliki odziv. Zahvalio bih se ujedno svim klubovima, trenerima, deci i roditeljima koji su došli i ispoštovali Crvenu zvezdu i naš klub. Pa ja se nadam kad slika sa ovog takmičenja bude otišla putem medija, putem interneta, kad budu vidjeli kako je ovo, kakve su medalje, kako je organizacija protekla, ja se nadam da će do kraja biti sve u redu, što je najvažnije, da ne bude nikakvih povreda i da deca odu zadovoljna sa ovog turnira.